Odziv Brodarevaca i Brodarevki na vakcinaciju je dobar, kaže doktorka Elvira Špirtović, šefica zdravstvene stanice Brodarevo. Za sad nemamo nikakvih problema, ni oko dobijanja vakcina, niti oko vakcinacija. Znači, imamo jako obučeno, dobro i obučeno osoblje. Također imamo jako dobru saradnju sa direktorom prvenstveno i sa ljudima, kolegama iz Zavoda za javno zdravlje koji nam te vakcine dopremaju. Jovanka Vuković je primila drugu dozu Sinopharmove vakcine, a kaže da je osnovni motiv za prijavu očuvanje zdravlja. Da budemo živi i zdravi, svi. Eto, da Bog pomogne. Jeste li imali neke one reakcije? Ne, rekla sam i njoj, ne. Prvo nisam ništa sad, ne bi trebalo ni ova. A čuvate li se? Pa čuvamo, moramo se čuvati svega. Hoćete se čuvati i sad posle ove vakcine? Da. Doktorka Špirtović kaže da se u domovima građana redovno obavlja vakcinacija osoba koje ne mogu da dođu do vakcinalnog punkta. Dan unaprijed od našeg koordinatora doktorke Anise Hamzić dobijamo spiskove pacijenata koji su prijavljeni kao nepokretni pacijenti, tako da u dogovoru s njima organizujemo odlazak sestre i lekara na lice mesta gdje vršimo vakcinaciju nepokretnih pacijenata. Lekari iz zdravstvene stanice Brodarevo učestvuju u radu COVID ambulante u Prijepoljskom domu zdravlja, a tokom rada u Brodarevu vrše trijažu pacijenata i one za koje se posumnja da su zaraženi koronavirusom upućuju u Prijepolje. Ne možemo znati da li nam je pacijent pozitivan ili negativan, s obzirom da je zdravstvena stanica Brodarevo udaljena 25 km od Prijepolja i da ti pacijenti ne mogu prvo javljanje obaviti u domu zdravlja Prijepolje, oni prve simptome bolesti, da li je to COVID ili je neka druga bolest u pitanju, oni se za sve tegobe zdravstvene javljaju prvo u zdravstvenu stanicu Brodara. Mi ovdje donekle pokušavamo da vršimo trijažu, svi pacijenti koji su nam sumnjivi na infekciju virusom, mi ih upućujemo odavde u COVID ambulantu. Medicinsko osoblje ulaže maksimalne napore da pandemija koronavirusa ne utiče na redovan rad zdravstvene stanice Brodarevo. U Brodarevu se zbrinjavaju dakle svi pacijenti koji se nalaze na teritoriji Brodareva sa okolinom, pošto Brodarevo je najveća mesna zajednica u kojoj se slivaju sve manje mesne zajednice iz okoline. Znači tu dolaze i djeca, i stariji, i nepokretni, i funkcioniše također ogranak službe za kućno liječenje. Znači sva stanja, sve zdravstvene tegobe prvo se zbrinjavaju u zdravstvenoj stanici Brodarevo, napominjem ponovo zbog udaljenosti Doma zdravlja Prijepolje, zbog udaljenosti hitne medicinske pomoći, tako da se oni prvo javljaju nama ovdje. Doktorka Elvira Špirtović poziva sugrađane i sugrađanke, pre svega one starije, da se što pre vakcinišu kako bi svi zajednički izašli iz ove situacije i pobedili pandemiju.